Iako je prošlo 9 dana od zemljotresa, jačine 5,8 stepeni po Richteru, koji je na Veliki petak pogodio hercegovačke opštine, strah među stanovnicima je i dalje prisutan. Iz opština Berkovići i Ljubinje najavljuju da je šteta višemilionska. Po popisu oštećenih objekata evidentirano je u ovim opštinama ukupno 416 prijava. Pričali smo sa stanovnicima Berkovića čiji su stambeni objekti oštećeni zemljotresom. Ova kuća je pravljena 2000. godine i pravljena je po savjetu stručnjaka, inženjera, građevinskih ovog i ono. I sad, kao kažem, odvajali smo svog zaloga i ugrađivali smo željeza koje su oni zahtijevali. Nijesmo tu žalili. Šta se ovdje desilo, kako se ovo desilo da ovako se odigra, da ovako ispane, da bude, šteta je ogromna, šteta je velika, nije ovo sad lako sanirat. Stručnjacovi kažu da se udaraju tu neke sada pomoćni oni stubovi, da se pojačava, nešto moramo raditi, šta ćemo i kako ćemo, ne znam. Ja sam, daj Bože, ako bude i opet zemljice svake jačine, šta se mora desiti, jer je strah, kad uđe strah u čovjeka, nije lako ga istirati. Čim je kuća napukla, opasno jest. E sad ti ovi odžak se srušio, još lako je meni za odžak, nego bitno meni ove glavne pukletne. Znate. Zgrada je po republičkoj toj inspekciji koja je dolazila, zgrada je stabilna. Znači, uslovna je za život. Ali ovo je stara gradnja zgrade, ne su ploče, nego su grede i štura. Tako da su zidovi svi oštećeni u mojoj sobi, tamo u bratovoj sobi. Svi su zidovi oštećeni, to bi trebalo sad sve obijati i ponovo navlačiti suhe i da se okriči. A sredstva, vjerujte, nemam jedva od prvog do prvog. Mještani Berkovića su podijelili sa nama i kako je izgledala noć kada se dogodio zemljotres. Poslije toga ostale su pukotine i oštećenja, ali i strah. Drsti teren, drsti kuća, sve igra. I tu noć onda baš nismo mogli da spavamo unutra, spavali smo vani, sve u nekom strahu. Čitavu noć prespavali u autu, sve bojazan. Još ti je zemljotresa. Borio mi je pokojni otac i pokojni djed, baš to je bilo nekad 32. treće godine, baš ova greda se nalazi iznad naše kuće, da je poletio ta kamen i vam u susjednje komšija Bilica ubio je 3-4 čeljadi. I odmah mi je strah, kroz nam je prošlo da se opet ta greda ne poleti, ne daj Bože da šta mora učiniti. Pa je to strašno. To je, prvi je bio duže vremena i oni, onda mi smo iza sna se možda probudili se prvi san, zaspali i tako oni, onda nismo se ni ustajali, ono što se kaže, ja govorim djeci, leste, oni, ajde dobro. I tako dok je to prošlo. Drugu večer oni se otišli u kombin da spavaju, ja sam ostala nešto oko kolača za Božić da pripremam i to, za Vaskrsvač za Božić. I ajde, rekao, neću ni ići i ujutru kad sam se probudila, ono, možda sam se i probudila, ali nisam, 6:30. Kad je to počeo da ljulja, eto šporet od vatrenih, od vatrenog poklopac. Izletio je preko, mamo, kod stola je pao, skroz preko šporeta. Polupale se sve čaše po kući i nije sve jedno normalno. Normalno već kad je još napukla kuća, oni, normalno ti nije sve jedno. Neće se vjerovatno srušiti, ali nikad ništa ne zna se šta će biti, kako će biti. Kad je to počeo tres, u jednom momentu nestalo i električne energije, struje. Tako da koristim kolica, invalid, bez noge, bio sam u kolicima, kad se je to desilo, ne znam gdje ću, ne vidi se ništa odjednom, a što jes, ljulja se, sve. Tako da, normalno, uče se i strah u čovjeka i pa, čovjek mora nastaviti da živi. I sa strahom u sebi, hoće se povratiti, neće se povratiti, nikad nije siguran, a ujedno i tu imam staru majku koja živi sa mnom preko 90 godina je sreća, ona može o sebi do kupatilo i tako, tako da... Na Berkovićima je do sada prijavljeno 180 oštećenja na objektima. Svako peto domaćinstvo ove opštine je pretrpjelo neku štetu. Pokažemo da u opštini Berković ima ukupno 630 i nekolika domaćinstva, onda su sami ti podaci dovoljno govore o tome da su štete
abnormalne za naše okolnosti. Dakle, svako peto domaćinstvo u opštini Berković je pretrpjelo neku štetu. I tu štetu će, razmjere te štete će se tek u narednim danima i mjesecima utvrđivati. Berkovići sasvim sigurno neće moći sami sa svojim skučenim budžetskim sredstvima tome zadatku da odgovore. I Hercegovačka opština Ljubinje je uslijed zemljotresa imala više milionsku štetu. Pa sigurno da je zemljotres bio razoran i nanio veliku štetu u opštini Ljubinje. Ono što mi imamo konačno jeste da je prijavljeno 229 oštećenja, tako da u narednom periodu nam predstoji to da komisije rade svoj dio posla, a to je procjena šteta, tako da ćemo u narednih mjesec dana imati konačnu sliku. Jedino jači zabilježeni zemljotres na teritoriji opštine Ljubinje jeste 1927. I negdje se nadam i vjerujem da smo opet mirni narednih 100 godina i da se ovo neće ponoviti narednih 100 godina. Naredne sedmice, kako je najavljeno, uz pomoć stručnjaka iz Republičke direkcije za obnovu i izgradnju, bit će procijenjena oštećenja na javnim i stambenim objektima.